Precizna poljoprivreda je u suštini savremena metoda upravljanja poljoprivrednom proizvodnjom, gde se koriste napredne tehnologije za optimizaciju upotrebe resursa i smanjenje trošaka i naravno smanjenje uticaja na životnu sredinu. Glavna ideja oko precizne poljoprivrede je da se zemljište, biljke i resursi tretiraju na individualnom nivou, umesto da se primenjuje univerzalna metoda na celom polju. Ključni principi u preciznoj poljoprivredi su prikupljanje podataka sa senzorima, navigacionim sistemima, satelitskim snimcima, da se ti podaci onda, da se urade analize tih podataka i da se resursi primene na jedan precizan način. I zadnja tačka bi bila praćenje i optimizacija tih procesa.